sada i uvek i u vekove vekova. I sestre. Ovo je veliki Boži blagosloveni dan. Dan kada je Gospod i Spasitelj naš Hristos, rodivši se u Vitlejemu, 30 godina proživeo u gradu Nazaretu, koji je nazvat njegovim gradom. I kada se ispunilo vreme i ispunio svoj zemaljski život po 30 godina, po promislu Božijem i planu Božijem, Gospod se javio na reci Jordanu. Došao je i on da se krsti od svetoga Jovana Krstitelja, koji je krštavao narod tadašnji sa osobitim posebnim krštenjem, krštenjem za pokajanje. To je bio uvođenje ono pravo duhovno krštenje, silom i blagodaću Božem i Duhom Svetim. I pojavio se na reci Jordanu sam Spasitelj. Jovan ga nikada nije svojim očima video, ali je dobio otkrivenje na koga vidi da silazi Duh Sveti u obliku goluba, to je onaj koji treba da dođe i da krsti narod Duhom Svetim i ognjem. Krštavajući narod, pretečan je Duhom Svetim video da na njega silazi blagodat Bože, Duh Sveti u vidu goluba i poznao je da je to onaj čiji je on preteča i prorok koga nagoveštava svom svojim besedama kada je došao u dolini Jordana. I preteča se uplašio
ustrašio da položi ruku svoju na onoga koji je svet stvorio, kome je on samo preteča njegov. I rekao je, ti treba mene da krstiš, a ne ja treba da krstim. A Gospod mu kaže, ostavi to sada, jer nam treba ispuniti svaku pravdu. I pokorio se, Sveti Jovan ga je poknurio u vodu, onoga koji greha nije imao, no onoga koji je primio grehe svih nas, braćo i sestre, svih ljudi, svih vremena. Zato je došao da taj greh potopi u reku Jordana. Eto taj preveliki dan kada je Gospod otpočeo svoju božansku misiju na zemlju, koje je počelo njegovim krštenjem na reci Jordanu i koji je osnov onom velikom duhovnom krštenju koje je on učinio i u ime koga se i mi krštavamo, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Ovo je početak Evanđelja, početak našeg spasenja, početak Crkve Hristove i njene misije ovde na zemlji. Zato je to veliki dan. Voda koja se danas osvećuje ima čudesnu moć, braćo i sestre. Ona se nikada ne kvari. Ma koliko je držala u svome domu, ona ostaje uvek čista i čudesna voda. Ona voda koju mi osvećujemo dok u godine, to je mnogo manje važnosti krštenja, ali ova voda je sveta voda Bogom, Gospodom osvećena na naše spasenje, na naše uzdizanje i naše usavršavanje u Bogu i Duhu Svetome. Ovu vodu danas unesite u svoje domove. Danas i sutra možete kropiti, možete piti i osveštavati, pokrapati sve stvari u svom domu, a već od sutra, odnosno od preksutra, to je sveta voda i koja se uzima pre priče, ako neko ne može se pričesti, uzima ovu svetu vodu, u bolesti, u nevaljama, se u njom pokropi, uzme i pije kao dar i blagodat Božiju. Unesite ovu svetinju u svoje domove, a sa time unosite i blagodat Božiju i silu Duha Svetoga koja nas osvećuje, prosvećuje i uzdiže Gospodu i Spasitelju našom. Neka je blagoslovljen današnji dan i sa unošenjem vode u naše i vaše domove, neka uđe blagodat Duha Svetoga da nas osveti, prosveti i uputi na put Boži. Srećan praznik. Blagoslovljen Gospod.